Pa imaš to. I kako pevamo? Zum, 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 zum. Zakleo se bumbar u cvet i u med, da će na livadi da napravi red. Kako bi se popisno? Penji se. Možeš? Dobro je. I šta smo rekli, koju priču ćemo da pričamo? Znaš, koji ti hoćeš? Jel hoćemo Deda Grombi po Bamunju? Da. Kako smo rekli? Bio jednom jedan. Deda Grum. Deda Grom. Veliku kosu. Veliku kosu imao. Boju. Veliku kradu. Još veću od mene. Gde je živeo taj Grom? Visoko na nebu. Visoko na nebu. A kakvu je kosu imao? Kakva mu boja bila? Bela. Bela. Bela kosa. Taj Deda Grom je imao ženu koja se zvala Babamunja. Deda Gromova kosa kako je bila? Bila je otporna na vatru, da? A imao je mnogo varnica sitnih. U stvari tu oko njega su se non stop muvale neke sitne varnice koje su mnogo volile da žive kod njega u kosu. Pa što? Pa zato što im je prijelo, takvu kosu nekako imao i varnice sve vole i njemu bude non stop puna kosa s varnicama. Dede poljubi. Jeste, ali nismo rekli kakvu je kosu imala Baba Munja. Ona je imala istu dugu, belu kosu, ali njena kosa nije bila otporna na varnice, jel da? Nego čim bi je pipnula jedna varnica, njoj je kosa buknula, jel tako? I cela kosa, znaš šta je imala sreću? Zato što je kosa mnogo brzo rasla. Njoj izgori jedan put cela kosa i odmah je poraste nova. Znaš? I dobro, šta je Deda Grom teo ponekad? Dede poljubi. Da je poljubi, da poljubi Baba Munju. Deda Grom voli Baba Munju, jel da? Da. Da. I šta se desi kada Deda Grom priđe da poljubi Baba Munju? Šta? Pa varnica neka zakači njenu kosu, jel da? Iz Deda Gromove kose. Da. Zakači njenu kosu i šta se desi? Baba Munji odmah kosa se zapali, bukne. Baba Munja se toliko prlji da pobegne sa ove strane neba na ovu drugu stranu neba. Pa mi gledamo. A mi gledamo odavde i vidimo kako beži Baba Munja odande ovamo, jel da? Da. Pa Preko celog neba. pa on udari neko drivo. A nego Deda Grom se toliko iznervira, razbesni i grmne od besa, razumeš li? Stop. Zaurla. A one iskrice, varnice što žive u njegovoj kosi, one se toliko uplaše, jel tako, Tako. da se skupe onako i pobegnu sve brže bolje negde da nađu gde može da se sakriju od njega. Zato što je Deda Grom mnogo besan. I one tako kako beže brzo od ozgo, one udare u neko drvo dole i mi mislimo da je Deda Grom to namerno nešto gađa. U stvari to te varnice sitne što su u njegovoj kosi, one pobegnu dole i udare negde, znaš. Da. Tako, i onda mi kažemo udario Grom tu. Da. A nije Grom, nego su te varnice, jel da? I onda Deda Grom se ne ljuti dugo, da se malo ljuti. Onda se smiri, one varnice čim vide da je on miran, one uvate i vrate se u njegovu kosu, jel da? Ali Deda Grom hoće opet da poljubi Baba Munju. I opet. Šta se opet desi? On priđe poljubi Baba Munju. Opet joj se zapali kosa, bukne, ona beži na drugu stranu neba tamo, jel tako? Da. Pa mi gledamo. A mi gledamo kako ona. I tako celu noć, sve do grmi, Deda Grom juri Baba Munju po nebu, jel da? Da. A varnice beže dole i udaraju negdje. To kad paniki se mi gledamo. Jeste. E onda se Deda Grom umori, jel tako? Pa
Pa mu se spava. Pa mu se prispava i on legne da spava i onda bude ovako lepo vreme. Pa svi legnu da spavaju. Pa svi legnu da spavaju. Da. Eto, vuče, čiča, miča i gotova priča. Deda Grom i Baba Munja. Je li tako? Tako. Hoćeš ti da pričaš tvojim sinovima, unucima, to li hoćeš? Hoću. Kad budeš deda, ti da pričaš unucima. Kaži, šta me naučio moj stric i onda Deda Grom i Baba Munja. Kako smo ono pevali? Zum, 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 zum. Treba da se pusti. Zakleo se bumbar u cvet i u med, da će na livadi da napravi med. Neće moći odsad sa njim bilo ko, ni zeka, ni jaga, ni koza, ni vol. Ni zeka, ni jaga, ni koza, ni vol. Zum, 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 zum. Nek čuju i stranci, žirafa, zebra i los. Svakoga ko pase ugrišće za nos, za nos, za nos. Zum, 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 zum. Zum, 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 zum. Sad jako pevamo zajedno. Zum, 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 zum. Bravo, aplauz. Da. Super smo, ej. Da Vidi nije. kako i Bela voli to da sluša, bre. Vidi kako uživa dole. Uživa, kuca, uživa. Ja mislim da je super ispao video, ej. Ovo je bio moj bratanac Vuk. Dragi. Maši za kameru. Maši. Maši. Zdravo.